Evo načina za brzu kontrolu proizvoda brojeva sa mnogo cifara. Ovaj način posebno efektan na koji su u pitanju proizvodi petocifrenih, šestocifrenih, sedmocifrenih i brojeva sa više cifara. Dakle, ne sračunava se proizvod, već se dobijeni proizvod samo brzo kontroliše. Pogledajte kako. Neka je potrebno pomnožiti 723.589 sa 682.145 i posle određivanje proizvoda rezultat je 493.592.618.405. To je proizvod. Sada ćemo da proverimo da li je taj proizvod tačan. Najpre ćemo da saberemo sve cifre prvog elementa proizvoda. One su 7, 2, 3, 5, 8 i 9. Dakle, 7 plus 2 plus 3 plus 5 plus 8 plus 9 je 34. Sabiramo cifre zbira. 3 plus 4 je 7. 7 je jednocifreni broj i time je ovo sabiranje završeno. Drugi član proizvoda je 682.145. Na isti način sabiramo cifre 6, 8, 2, 1, 4 i 5. Zbir je 26. Broj 26 sastoji se od cifara 2 i 6. Te cifre sabiramo 2 plus 6 je 8. 8 je rezultat koji je jednocifreni broj. Prethodni jednocifreni broj bio je 7. Ovaj novi je 8. Kako je u pitanju množenje, množimo 7 i 8. 7 puta 8 je 56, broj 56 sastoji se od cifara 5 i 6. Sabiramo te cifre, 5 i 6 je 11. Ovo nije jednocifreni broj, već dvocifreni. Sabiramo obe cifre, 1 i 1, i dobijamo 2. 2 je jednocifreni broj. I sada posmatramo proizvod koji je prethodno sračunat. Proizvod se sastoji od cifara 4, 9, 3, 5, 9, 2, 6, 1, 8, 4, 0, 5. Sabiramo sve cifre 4 plus 9 plus 3 plus 5 plus 9 plus 2 plus 6 plus 1 plus 8 plus 4 plus 0 plus 5 je 56. Broj 56 je dvocifreni. Sabiramo cifre 5 i 6, 5 i 6 je 11, 11 je također dvocifreni broj, sabiramo 1 i 1, rezultat je 2. 2 je jednocifreni broj i upoređujemo. Posmatrajte ljubičasto, 1 plus 1 je 2, zeleno, 1 plus 1 je 2. To su brojevi koji su isti, pa je ovaj proizvod tačan.